Predstojeći spisak reprezentacije Bosne i Hercegovine pretrpit će određene izmjene, a bosansko-hercegovački selektor Savo Milošević je odlučio pojačati tim u svim linijama. Prema informacijama portala sportske.ba u reprezentaciju Bosne i Hercegovine se vraća Haris Hajradinović. Tako se u reprezentaciju nakon kontinuirano dobrih igara u Turskoj vraća povjereni ofanzivac iz Željine škole, koji je već nekoliko sezona najbolji igrač svog tima, a odnedavno i kapiten Kasim Paše. Hajradinović je u Kasim Pašu stigao u januaru 2019. godine i postao je rekorder po broju nastupa za ovu ekipu. Za A reprezentaciju Bosne i Hercegovine Hajradinović je upisao 5 nastupa uz jedan pogodak. Zadnji put je obukao dres naše A selekcije prije 2 godine protiv Kazahstana.